Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik N1 Vijest dana. Visoki predstavnik Valentin Inzko postavio rok Narodnoj skupštini Republike Srpske do kraja aprila oduzeti povelje sa odlikovanjima ratnim zločincima. Oštre reakcije iz Republike Srpske. Njegov zimski san je jednostavno pri kraju. JOHR je neko ko na kraju zime treba da se otopi kao što će otopiti snijeg. U Dnevniku večeras ne propustite i ove priče. Počinje distribucija vakcina putem COVAX sistema. Bosna i Hercegovina očekuje više od 153.000 AstraZeneca i 23.000 Pfizer vakcina protiv COVID-19. Bosna i Hercegovina je jedna od prvih zemalja koja će dobiti Pfizerovu vakcinu, a za koju je potreban ultrahladni lanac skladištenja. Još uvijek nepoznanica kada će Bosna i Hercegovina nabaviti vakcine direktnim uvozom. Mora se izmijeniti set zakona. U Bosni i Hercegovini potvrđen prijenos koronavirusa sa čovjeka na kućnog ljubimca. Riječ je o incidentnom slučaju i jednostranom prijenosu virusa sa čovjeka na psa, poručuju sa Veterinarskog fakulteta u Sarajevu. Preporučena je distanca između zaraženih vlasnika i ljubimaca. Svite kako mora izbjegavati milovanje, spavanje sa psom, neke loše navike poput dijeljenja hrane sa životinjom. Bez dogovora u Mostaru, na stolu eksplicitna ponuda koalicije za Mostar BH bloku za širu koaliciju sa HDZ-om. BH blok odbio. Dalje idu svako sa svojom kandidaturom za gradonačelnika. Naši argumenti su da bi to bila čak veća većina od dvotrećinske, gdje bi se prohodnost odluka bi bila dobra. U prvom krugu ćemo vidjeti šta će se dešavati. Bilo je govora da vidimo šta ako ovaj kandidat ili onaj prođu u drugi ili treći, ko će kome dati podršku, nismo se dogovarali, nažalost, oko toga. Hasanu Dupovcu i Zijadu Mutapu određen jednomjesečni pritvor. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti ih za organizirani kriminal i trgovinu dokazima u slučaju Dženan Memić. Moguće i proširenje istrage na više osoba. Wizz Air, aviokompanija sa najvećom stopom rasta, otvara bazu u Sarajevu. Najavljeno i baziranje jednog aviona Airbus A320 na Međunarodnom aerodromu Sarajevo u maju ove godine. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Inzko pisao je Narodnoj skupštini Republike Srpske i poručio: imate 3 mjeseca da oduzmete povelje koje ste dali osuđenim ratnim zločincima. U pismu adresiranom na predsjednika Skupštine Nedeljka Čubrilovića Inzko navodi kako je 24. oktobra 2016. organizacioni odbor uspostavljen u svrhu obilježavanja manifestacije 25 godina od postojanja i rada Narodne skupštine RS-a dodijelio posebne povelje i priznanja brojnim institucijama, organizacijama i pojedincima. Među nagrađenima bili su i svi bivši predsjednici Narodne skupštine i članovi prvog predsjedništva Republike Srpske, uključujući Radovana Karadžića, Momčila Krajišnika i Biljanu Plavšić, čiji su postupci tokom oružanog sukoba šokirali svijet i uzrokovali nezamislive ljudske patnje, navodi Inzko u pismu. Dodaje da veličanje ratnih zločinaca, uključujući i veličanje u formi u kojoj smo svjedočili 24. oktobra 2016. godine, direktno povrijeđuje i provocira one koji su pretrpjeli posljedice rata te šteti sjećanju na žrtve. Brojne su reakcije na Inzkovo pismo, a donose ih Snežana Mitrović i Adisa Imamović. Idemo prvo do Banja Luke. Snežana, burne reakcije u Republici Srpskoj ovog puta i pozicija i opozicija pokazuju jedinstvo u osudi pisma. Kakve su reakcije? Skandalozna, sporna, podla. Odluka je Valentina Inzka pretočena u pismo sa zahtjevom. Jednoglasni su iz Banja Luke, dakle i vlast i opozicija. Ovakvi stavovi ne doprinose miru, već nemiru ističu, a kažu srpski narod ne treba da se oslobodi kolektivne odgovornosti, već upravo Valentina Inzka. I upravo taj predzadnji pasus u stavu o kolektivnoj odgovornosti je, pored dakle, zahtjeva za oduzimanje povelja, i najsporniji u Banja Luci. Najburnije su reakcije
reagovali, dakle, upravo na te stavove o kolektivnoj odgovornosti naroda za zločine. To je nešto što se do sada nije dešavalo i to je skandalozno i neprihvatljivo, ističu u Republici Srpskoj. Također dodaju zapravo da je vrijeme da OHR ode, te da pusti narode Bosne i Hercegovine, dakle, konstitutivne narode, da kroje sudbinu ove zemlje. Skandalozna je uvredljiva, neprihvatljiva kvalifikacija o kolektivnoj odgovornosti srpskog naroda za zločine. Tako i vlasti opozicije u Republici Srpskoj, ali i većinska javnost ocjenjuje pismo Valentina Incka. Od poruke, sram vas bilo, dostava da je Incko nebitna stavka. Dok iz kabineta predsjednika Narodne skupštine Nedjeljka Čubrilovića, na kojeg je pismo i adresirano, kažu da će se o svemu tek očitovati, drugi već jasni. Nisam uspjela da je lično u dovoljnoj mjeri analiziram jer je duboko potresna za svakog od nas koji je pripadnik tog naroda, a pretpostavljam velik dio ljudi. Mi poslije kvalifikacija da smo loš narod, da nam je čovjek koji je upoređen sa Hitlerom, čovjek koji ima od strane srpskog naroda najveći broj glasova, mi dobijamo kao treću stvar eksplicitnu kvalifikaciju da smo kao narod odgovorni, kolektivno odgovorni za neka dešavanja iz proteklog rata. Tragično je da se nameće etiketa kolektivne odgovornosti jednom narodu, kritikuje Inskov stav i predsjednik SDS-a. Slično kažu i u drugim strankama opozicije. Ja smatram da je to suvereno pravo Narodne skupštine Republike Srpske i poslanika. Oni odlučuju o tome kome će da daju priznanja i ordene, a nama može da se svidi ili ne svidi. Ne vidim nijedan drugi put ili neku regulu koja bi upućivala na mogućnost da o tome arbitrira na bilo koji način visoki predstavnik. Pokušaj opravdanja njegovog postojanja u ovoj zemlji. Potpredsjednik Narodne skupštine Milan Petković za N1 kaže da je Incko reagovao u strahu zbog poziva da sljedeće sedmice dođe u Narodnu skupštinu i položi račune. Šta je radio 12 godina mandata? Prijetiti nekakvim mjerama sad na kraju, mislim da to nije dobro. Ja mislim da je OHR, njegov zimski san je jednostavno pri kraju i OHR je neko ko na kraju zime treba da se otopi kao što će otopiti snijeg i da jednostavno ode u jednu prošlost, mogu slobodno reći jednu ružnu prošlost Bosne i Hercegovine, jednu sramnu prošlost. Zahtjev Narodnoj skupštini sa rokom od 3 mjeseca za ispunjenje poslat je u stilu protektora, suprotno normama diplomatskog prava, poručuju pojedini funkcioneri Valentinu Incku, nazivajući ga kraljem bez zemlje. Dakle, bez jasnog stava za sada u Republici Srpskoj kako će se odrediti prema ovome zahtjevu, predsjednik parlamenta Nedjeljko Čubrilović kaže da će se ipak odrediti te da će o tome biti razgovora i među klubovima poslanika. Interesantno je da se o svemu tokom cijelog dana nije oglasio i predsjednik SNSD-a i član predsjedništva iz Republike Srpske Milorad Dodik. Također, jasno je da oni koji poznaju procedure rada Narodne skupštine kažu šta tačno treba skupština da ukine kad skupština nikad zvanično nije glasala o ovome, jer je odluku o dodjeli priznanja donio organizacioni odbor koje je ad hoc tijelo. Kako će se sve razriješiti? Neki kažu možda na način da će same porodice, baš poput priče o tabli na studentskom domu Radovan Karadžić, možda će same porodice ili oni koji su dobili povelje odlučiti da ih vrate, pa će to biti na neki način rješenje. Vrlo je neizvjesno, no jasno je da je još te 2016. Bio najavljen skandal kada je recimo OSC koji je između ostalog dobio povelju vratio je nakon nekoliko dana jer su rekli da nisu bili tačno upoznati sa protokolom i sa tim ko sve dobija takva priznanja. Sada ćemo do Sarajeva. Adisa Imamović pratila je reakcije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Adisa, za razliku od Republike Srpske, stranke iz Federacije BiH uglavnom pozdravljaju pismo visokog predstavnika i poručuju da je trebalo reagirati ranije. Svakako, prethodno ću svejedno spomenuti neke reakcije koje su došle iz Republike Srpske, ali i od bošnjačkih političara, pa je tako potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić u pismu koje je uputio javnosti kazao da je ovakav korak visokog predstavnika Valentina Incka za svaku pohvalu, ali samo u slučaju ako ovo zaista znači jedan zaokret u odnosu međunarodne zajednice prema političarima iz Republike Srpske, jer, kako kažem, Ramiz Salkić boji se da sve ovo dolazi prekasno i da je ogromna nepopravljiva šteta nanesena bošnjacima povratnicima u entitetu Republika Srpska. Upozoravali su bošnjački političari, među kojima, kako kaže i sam Ramiz Salkić, godinama međunarodnu zajednicu na
diskriminaciju Bošnjaka na svakom, u svakom mogućem segmentu, u svakom vidu društvenih zbivanja i na, kako kaže Salkić, nastavak etničkog čišćenja Bošnjaka s ovog područja upravo kroz tu diskriminaciju što ih je natjeralo da ponovo napuštaju svoje domove zbog straha od egzistencije i svakako straha za svoju sigurnost, a sam Rami Salkić ističe i to da je međunarodna zajednica godinama upozoravana i na nastavak, odnosno na posljednju fazu genocida, a to je upravo negiranje genocida i upravo veličanje ratnih osuđenih, ratnih zločinaca. Reagovao je i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, inače član SDA, Edin Ramić, koji je također kazao kako je pismo visokog predstavnika ohrabrujuće, ali se isto tako plaši da je reakcija došla prekasno, jer ni sama odlikovanja se ne bi dogodila da je Valentin Insko ranije reagovao, ali i cjelokupna međunarodna zajednica. U tom kontekstu Ramić kaže da se nada da će Narodna skupština Republike Srpske postupiti po uputama Valentina Inska, ako ne zbog Ustava i zbog toga što bi to bio civilizacijski čin, kako je istakao, onda bar zbog straha od sankcija, ali se nada isto tako i da ovo nije neki posljednji simbolički potez odlazećeg visokog predstavnika, nego upravo taj zaokret međunarodne zajednice. Razgovarala sam, sama si kazala, sa pojedinim državnim parlamentarcima koji su definitivno pozdravili pismo visokog predstavnika i oni su stava da je jako ohrabrujuće, ali nisu htjeli govoriti o tome kakve bi eventualno sankcije mogao donijeti visoki predstavnik prema pojedincima, pa evo u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ukoliko se ogluše o ovo pismo, no s druge strane bili su 100% sigurni da se to ipak neće desiti, da će Narodna skupština odlučiti onako kako je zatražio visoki predstavnik, ali nisu htjeli ni detaljisati zbog čega tako misle. Naravno da takve stvari podržavam. S tim da je postalo jasno da je trebalo ranije da se uvede priča o zamjeni visokog predstavnika da bi ovaj aktuelni se probudio. Bio sam skeptičan i kad je bilo u pitanju skidanje table sa studentskog doma, pa je skinuta. Zato nemam pravo da budem pesimističan, čak mislim da se neke stvari dešavaju i mimo očiju javnosti koje su upozorenje onima koji se koriste govorom mržnje, koji obiluje ovih dana u političkom životu, da bi to mogao biti početak njihovog kraja. Sada će to biti period malih političkih igrica, kao što je bilo i sa nazivom studentskog doma po ratnom zločincu Radovanu Karadžiću. Neće se to desiti naravno prvih mjesec ili dva, ali sasvim sam siguran da će se 89. dan to dogoditi ili u noći 89. na 90. dan, 100%. Kolegica Snežana je malo prije govorila i prenijela brojne reakcije iz Republike Srpske o tome da jednostavno svi žele Valentin Insko da ode iz Bosne i Hercegovine i nadaju se njegovom skorom odlasku, no treba definitivno istaći to da sve ovo se dešava upravo u tom svjetlu najave dolaska eventualno novog visokog predstavnika. Znamo da su mediji mnogo pisali i govorili o kandidatu njemačkom dugogodišnjem političaru Christianu Schmidtu, ali ipak to su stvari koje će odlučivati Upravni odbor Vijeća za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini, ali u konačnici i Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Iz Banja Luke i Sarajeva izvještavale Snežana Mitrović i Adisa Imamović. U nastavku Dnevnika i ostale aktualnosti iz naše zemlje ostanite s nama. Ured za borbu protiv korupcije kantona Sarajevo uputio krivične prijave protiv načelnika Trnova i bivših načelnika općina Centar i Novo Sarajevo zbog prikrivanja imovine. COVAX sistem za distribuciju vakcina protiv koronavirusa objavio je podatke za prvu rundu distribucije u svijetu. Bosna i Hercegovina će putem ovog sistema dobiti 153.600 AstraZeneca vakcina, dok će od Pfizera stići dodatnih 23.400 vakcina. Prema objavljenim podacima, putem COVAX-a će biti distribuirano dovoljno vakcina za imunizaciju oko 3,3% totalne populacije u 145 zemalja učesnica u ovom
ovom programu. Ovo je u ravni s ciljem da se vakciniše 3% populacije u prvoj polovini godine, odnosno da se zaštite najugroženije grupe kao što su radnici u zdravstvenom sektoru. Većina doza koje su navedene u privremenom izvještaju biće dostavljena u prvom i drugom kvartalu ove godine. For example, in Bosnia-Herzegovina, it's one of the countries that will be an early recipient of the Pfizer vaccine, which requires the ultra-cold chain storage. UNICEF is providing Bosnia and Herzegovina with 8 refrigerators that will be able to store vaccines in temperatures as low as -80°C. The first 2 refrigerators recently arrived and will be distributed to locations agreed with the Ministry of Civil Affairs. The rest will follow as soon as possible. A saga o nabavci vakcina protiv COVID-19 u Bosni i Hercegovini se nastavlja. Posljednje obećanje prvog čovjeka vijeća ministara je optimistično. Najkasnije, polovinom mjeseca, u Bosnu i Hercegovinu stiže više od 200.000 doza vakcine, one Pfizerove i Modernine. No, ako se pogleda malo pažljivije i tekako treba biti oprezan sa optimizmom, jer zvanično Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine još uvijek nije odobrila niti jednu vakcinu za upotrebu u našoj zemlji. Konačno, dobre vijesti za građane, vlasti su izvršile uplatu, imaju pisane garancije i čeka se isporuka vakcine protiv COVID-19. Prvi čovjek savjeta ministara tvrdi interes entiteta i nije toliki koliko se javno govori. Ukupni zahtjevi entiteta i Brčkog distrikta za nabavku vakcina kroz direktni dogovor sa proizvođačima su oko 650.000, a preko 2 miliona vakcina je dogovoreno, ugovoreno i plaćeno kroz sistem COVAX i kroz sistem Evropske unije. Vakcine koje su dogovorene kroz sistem COVAX i kroz sistem Evropske unije omogućuju vakcinaciju 40% ukupnog stanovništva u samoj Bosni i Hercegovini. I dok se najavljuje nabavka i ruske i kineske vakcine, postavlja se pitanje takozvanog direktnog pregovaranja s proizvođačima i činjenica da se sa cijelim procesom kasni. Pregovori vijeća ministara radi pregovore kako bi se stvorio okvir, jedan međunarodni ugovor za nabavku vakcina, a onda se naravno prikupe ponude koje su najadekvatnije, najefikasnije, najbrže i najpovoljnije kada govorimo o cijenama koje vladaju i na tržištu Europe i Zapadnog Balkana. Prema tome, te dvije stvari nisu uporedive. Ovdje postoji jedna druga opasnost, ogromna opasnost za građane Bosne i Hercegovine. To je činjenica da zemlje Europske unije donose zakone kojim se uvode takozvani COVID pasoši i onaj ko ne bude vakcinisan naravno da neće moći putovati, čime građani Bosne i Hercegovine neće biti u mogućnosti da putuju van Bosne i Hercegovine. Nama je rečeno, a i mi smo kao parlament zadužili vijeće ministara na inicijativu gospodina Zvizdića, da se ide u direktne pregovore sa proizvođačima. To podrazumijeva da je takva stvar moguća. Da bi bila moguća, potrebno je ovdje izmijeniti zakon o javnim nabavkama i zakon i također zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima. Niko nije krenuo u tu proceduru. Pored ministarskog savjeta na udaru kritika je Državna agencija za lijekove. Prema zvaničnim informacijama, oni nisu dobili zahtjev za odobrenje ni jedne vakcine na tlu Bosne i Hercegovine. To je institucija koja je potpuno podbacila. Ona je već morala da izmjeni sve pravilnike da se prilagodi članu 38. Ona je morala da bude spremna, a ne da evo i sada i ove vakcine ćemo čekati koje su došle radi toga da se registruje vakcina. Agencija za lijekove BiH još uvijek nije zaprimila koordinirane poteze od strane vijeća ministara s ciljem izdavanja sličnih odobrenja u našoj zemlji. Umjesto toga, vijeće ministara donosi neadekvatne odluke, kao što je recimo ova da se izdvoji samo 2 miliona maraka za nabavku vakcina, čija nabavka uopšte još nije ni ugovorena, što je samo da podsjetim identičan naslov koji je samo recimo vlada kantona Sarajevo izdvojila za nabavku vakcina. Između odluka o nabavkama, cijenama, pregovorima, građani će na najkonkretniji korak, onaj ubod u nadlakticu, još čekati. No s njima i neki političari. Ja sam ministar pravde Bosne i Hercegovine i ja ću čekati kada se građani Bosne i Hercegovine budu cijepili u Bosni i Hercegovini, da budem i ja tada cijepljen. Dok nadležni i dalje tvrde da nisu odgovorni za kašnjenja u nabavci vakcina, sa informacijom o tome koliko će proći od nabavke do početka imunizacije, niko od njih ne izlazi u javnost. Ivana Crnogorac, N1 Sarajevo.
I dok se čeka da prve vakcine protiv koronavirusa stignu u Bosnu i Hercegovinu, prvi prenos koronavirusa sa čovjeka na psa u Bosni i Hercegovini utvrđen je na Veterinarskom fakultetu u Sarajevu, što istraživački tim ove ustanove smatra velikim naučnim uspjehom. Nema razloga za paniku, ali preporuka je da zaraženi vlasnici kućnih ljubimaca budu na distanci sa životinjama. Nevidljivi neprijatelj napao je čovjekovog najboljeg prijatelja. Naš istraživački tim je dokazao jednostrani prenos SARS-CoV-2 virusa sa ljudi na kućnog ljubimca. Riječ je o psu koji je asimptomatski slučaj. Infekcija je utvrđena PCR dijagnostikom. Izvor zaraze, vlasnici oboljeli od COVID-19. Moram vam reći da smo mi svakodnevno u kontaktu sa vlasnikom, da pratimo i dalje njegovo stanje, da je evo, nakon 6-7 dana da se pas i dalje osjeća veoma dobro, ne pokazuje nikakve kliničke znake bolesti. Ovo je za sada jedini slučaj prenosa virusa sa čovjeka na životinju u Bosni i Hercegovini. U nekim drugim zemljama već su zabilježene infekcije životinja koronavirusom. Treba naglasiti da još uvijek nigdje u svijetu nije zabilježen obrnut prenos sa životinje na čovjeka. I ovim putem zaista želimo da pozovemo vlasnike koji su oboljeli od COVID-19, a ukoliko imaju kućne ljubimce, da slobodno svoje ljubimce dovedu na klinike Veterinarskog fakulteta gdje će im biti uzet bris i izvršena analiza u molekularno-genetičkom laboratoriju. Simptomi zaražene životinje mogu biti slični ljudskim. Mjere prevencije svode se na one koje provodi i čovjek. Izbjegavati milovanje, spavanje sa psom, neke loše navike poput dijeljenja hrane sa životinjom ili uzimanja hrane iz usta životinja ili makoliko mi voljeli naše kućne ljubimce izbjegavati ljubljenje kućnih ljubimaca ili s druge strane dakle da kućni ljubimac budući da kod mačaka kod kojih se mogu javiti nešto veći titrovi potencijalno mada još uvijek nije potvrđeno mogu dakle sudjelovati u eventualnom povratnom prenosu. Međuljudski odnosi ponekad su i mnogo manje topli od odnosa između na primjer čovjeka i psa. Nagovještaj je moguće potrebe distanciranja od svojih ljubimaca mnogi nerado dočekuju. Ali iskreno ja ljubim svog psa i zaista smo jako smo vezani tako da bi bilo vrlo zaista teško da da odustanemo od toga. Mislim, sad ne znam, vidjet ćemo kako se situacija bude odvijela. Hoćete li sada nakon ove informacije biti malo više na distanci ili? Teško, ne, definitivno. Moja cijela obitelj, mi smo svi već preležali koronu, tako da smo u toj nekoj safe zoni gdje ne moramo se sekirati da li će prijeći na nas. Ne vjerujem da ću nešto poštravati mjere. Na osnovu jednog slučaja mali je uzorak. Parkovi za pse još uvijek su mjesta bezoslovnog prijateljstva. Igre i slobode i dalje nesputane distancom od 2 metra ili psećom maskom. Zaraza psa koronom i dalje je incidentna situacija. Mogućnost da zarazi vlasnika i dalje u svijetu nezabilježena. A samim tim i velika šansa ovog mališe da nastavi rasti u okruženju instinktivne ljubavi i povjerenja bez straha. Ivana Erić, N1 Sarajevo. Sud Bosne i Hercegovine odredio je jednomjesečni pritvor Hasanu Dupovcu i Zijadu Mutapu. Osumnjičeni se terete za krivična djela organizirani kriminal, pomoć počinitelju nakon počinjenog krivičnog djela i za nezakonito posredovanje. Pritvor može trajati najduže do 1. marta ove godine ili do nove sudske odluke. Ranije tokom dana pred sudom BiH održano je ročište za određivanje mjere pritvora na kojem je odbrana tražilo odbacivanje prijedloga, smatrajući ga neosnovanim. Podsjetimo, Zijad Mutap i Hasan Dupovac uhapšeni su u ponedjeljak u akciji SIPE, a po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine zbog sumnje da su ometali istragu o smrti Dženana Memića, koja se desila u februaru 2016. godine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine nastavlja intenzivnu istragu u ovom predmetu u pravcu podizanja optužnice protiv osumnjičenih. Ja bi se svakako trebao pojaviti kao svjedok. Obradovala mi jedna vijest, evo čuo sam je od tužioca, čuli ste i vi da ima novi svjedok, ajmo reći, ne bi dalje o tome, ali to ako ima, to je stvarno velika stvar, pušćemo tužilaštvo nek radi, da ne ometamo istragu, ali neće oni stati na ovome, evo čuli ste da i sudinica traži da se dostavi to u roku od 30 dana. Ima tu još dosta posla. Ne moraju svi biti na optuženičkoj klupi od ovih 45, ali ovaj vrh mora. Zna se ko je na početku krivične prijave i oni moraju odgovarati. Ono što je moj branjenik uradio, prije svega uradio je časno.
onda profesionalno i uradio bi to ponovo da je dobio predmet u jedinici za saobraćajne istrage. To je jedan vrlo stručan i vrlo profesionalan čovjek. Njegovi predmeti se mogu koristiti kao predmeti za udžbenike, a doveden je pred stup srama na veoma, veoma okrutan način, bez činjenica, bez pravnog osnova, u izmišljenom i politički motiviranom predmetu, odnosno politički motiviranoj istrazi tužilaštva Bosne i Hercegovine. Jedan aktuelni sarajevski načelnik, dva bivša i dva općinska vijećnika, svi su se oni našli u krivičnim prijavama koje je Ured za borbu protiv korupcije uputio kantonalnom tužilaštvu. Kako saznajemo, oni se terete za neistinito prikazivanje podataka o imovini. Tužilaštvo u interesu istrage ne izlazi sa detaljima, ali nam je potvrđeno da je posrijedi više krivičnih djela. Ukupno 5 krivičnih prijava Ured za borbu protiv korupcije uputio kantonalnom tužiteljstvu. Svi se terete za neistinito prijavljivanje imovine, ali kako nam je potvrđeno i za još neka krivična djela. Prijave su podnesene protiv načelnika Trnova Ibre Berila te dvojice bivših načelnika Centra i Novog Sarajeva Nedžada Anjadžića i Nedžada Kolđe. Svi su kadrovi SDA. Direktor ureda Erdoğan Kafeđić potvrdio je da je imao sastanak sa tužiteljima o ovim predmetima. Upravo dolazim sa tužilaštva. Zaista se radi kvalitetno na tim predmetima, bio je jedan vrlo konstruktivan, dugotrajan sastanak. Jedan od zaključaka je bio da se što manje o tome priča u javnosti kako bi sama istraga bila efikasnija. Kako saznajemo, Ibro Berilo je u prijavi imovine izostavio prijaviti 100.000 maraka na bankovnom računu i još 40.000 maraka ušteđevine. Nedžad Kolđa prema našim izvorima nije prijavio dionice, stan, srodnika i više vozila. Bivši načelnik centra Nedžad Ajnadžić propustio je prema navodima prijaviti stan, brojne dionice i firmu. U kratkom razgovoru za N1 Ajnadžić poručuje: podržavam rad Ureda za borbu protiv korupcije i aktivnosti na suzbijanju kriminala i korupcije. Dok ne vidim šta mi se konkretno stavlja na teret, do daljnjeg nemam komentar. Novinar Cina Nino Bilajac prije godinu dana je objavio članak o skrivenoj imovini 5 sarajevskih načelnika i gradonačelnika Abdulaha Skake. Kaže da je kod pojedinaca utvrđen milijonski iznos neprijavljene imovine. Radi se o stanovima, radi se o poslovnim prostorima, radi se o zemljama, radi se o šumama i radi se o stanovima od njihovih punica i njihove djece. Sarajevski antikorupcijski ured prepoznat je u zakonu o prijavljivanju i provjeri podataka o imovini nositelja javnih funkcija u kantonu. Ured za kršenje zakonskih propisa funkcionerima može propisati prekršajnu kaznu koja doseže i do 20.000 maraka. Oni imaju zakonski osnov za saradnju sa svim institucijama i prikupljanje informacija od svih institucija, od banaka, od zemljišno-knjižnih ureda. Oni nakon što prikupe dovoljno saznanja da postoje elementi počinjenja krivičnog djela dostavljaju krivične prijave nadležnim institucijama i nadležne institucije su te koje istražuju. Krivične prijave su podnesene protiv vijećnika SDA u centru Abida Jusića, koji, kako saznajemo, nije prijavio 4 stana i 2 garaže. Također i vijećnika prve stranke u Iliđi, Samira Šišića, koji prema izvorima nije prijavio 100.000 maraka. Tužiteljstvo kantona Sarajevo potvrdilo je za N1 da su zaprimili krivične prijave koje im je uputio Ured za borbu protiv korupcije, te da su tužitelji počeli raditi na njima. Više informacija o ovom predmetu više ne žele govoriti. Boris Brezo, N1, Sarajevo. Burna je i lokalna politička scena u najvećem gradu Republike Srpske. Dok novi gradonačelnik podnosi krivične prijave protiv bivših načelnika, oni poručuju narušava im se zdravlje te najavljuju kontratužbe. Komisija za imenovanja odbila je Stanivukovićev prijedlog za zamjenika gradonačelnika, a zasjedanje gradskog parlamenta je nakratko prekinuto kako ne bi došlo do incidenta. Niko dirao, nije, ali dozvoljavam da se ide prema skupštini tamo da stoje. Ma kako? Nije se išlo, ali ti znaš da ja ne bi išao gore. To ti znaš, čovječe. Akteri verbalnog okršaja Saša Lazić iz pokreta Banja Luka zove i Neven Stanić iz Ujedinjene Srpske kažu da to što mediji nazivaju ivicom incidenta zapravo je žar političke borbe. Ovo je sve što se dešavalo danas u skupštinskoj sali je u žaru i u jeku te parlamentarne borbe. Došli smo u neku situaciju da su određeni odbornici uzimali riječ, a nisu dobili tu riječ od predsjednika skupštine. A što sam ja odreagovao, ne možeš tako. Znači moraš sankcionisati u startu, ne smije se dobacivati, uzme se riječ pa se priča. Nema dobacivanja, pogotovo kad priča gradonačelnik ili bilo ko.
i on je, pošto nije uvažio, ja sam ustao da me bolje čuje. Situacija je smirena pauzom, ali prekinuto je i Stani Vukovićevo obraćanje u kojem je poručio da je nečuveno da gradonačelnik sebi ne može izabrati zamjenika. I ovo su političke opstrukcije, radi se o kvalitetnoj osobi. Ja imam pravo na zamjenika gradonačelnika, potrebno je odete na godišnji, trebate na neki drugi događaj, zamjenik gradonačelnika, neko ko vas mijenja, a opis poslova koji imamo je ogroman, tako da je zamjenik gradonačelnika nešto što je neophodno. Odbornici iz vladajuće opcije kažu da o kompetencijama Milade Šukalo nisu stigli raspravljati jer su kasno saznali ko je predložen. Želim da se ne stekne dojam da vezano za konkretan predlog za zamjenika gradonačelnika ima veze sa tim da mi smatramo da ta osoba jeste ili nije kompetentna, već jednostavno smo jučer dobili po prvi put materijal. Na banjalučkoj političkoj sceni je u fokusu i sukob Stani Vukovića sa bivšim načelnikom odjeljenja civilne zaštite Mladenom Ćućunom. Nakon iznošenja rezultata tima za reviziju, Ćućunu se stavlja na teret čišćenje korita rječice Crkvene, koje je plaćeno 169.000 konvertibilnih maraka bez nadzornog organa, te da je ogradu oko objekta civilne zaštite platio 120.000, a ponuda je iznosila 25.000, kao i kupovina skupocijenog kancelarijskog namještaja. Čovjek je kupio Fijata, crvene pleje koji šminka da zide pogled na jednu članovi porodice. Uzeo auto 140.000 maraka, skinuo antene, to će danas ugraditi. Auto 149.000 maraka sa satelitom, skinuo satelit i šulo. Na ove optužbe Ćućun kaže narušeno mu je zdravstveno stanje. Ozbiljno je kada vas reality faca kriminalizuje i diskredituje porodicu. Kako zradice? Valja ukupio dovoljno novca pa nek se liječi kvalitetno. Šta sam? Ćućun najavljuje kontratužbu. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. Prvi sastanak BH bloka i koalicije za Mostar za izbor gradonačelnika. Nema međusobne podrške. BH blok neće podržati Zlatka Guzina na mjestu gradonačelnika. Odbili su ponudu koalicije za Mostar i za širu koaliciju sa HDZ-om. Primjedbe i na eventualni izbor gradonačelnika iz trećeg kruga. Tina Jelin Dizdar. Nema dogovora BH bloka i SDA. Novi gradonačelnik Mostara najvjerovatnije će biti HDZ-ov kandidat Mario Kordić. U najkraćem bi se mogao sažeti sastanak koalicije za Mostar okupljene oko SDA sa predstavnicima BH bloka. Mi i dalje idemo sa svojom kandidaturom kao BH blok, koalicija ide sa svojom kandidaturom. U prvom krugu ćemo vidjeti šta će se dešavati. Bilo je govora da vidimo šta ako ovaj kandidat ili onaj prođu u drugi ili treći, ko će kome dati podršku, nismo se dogovorili nažalost oko toga. Svugdje u demokratskim društvima je jasno da onaj koji ima najviše glasova da je logično da ima neku prednost prilikom kandidovanja i da računa na tu poziciju. Koalicija za Mostar je spremna podržati Baraliju ukoliko dođe do trećeg kruga glasanja. U BH bloku i pozivaju da odustanu od svog kandidata u prvom krugu da bi kandidatkinja BH bloka imala šansu. Pravila su jasna. U prvom krugu potrebna je dvotrećinska većina glasova koju u ovom trenutku nijedan od kandidata nema. U drugi krug ulaze dva kandidata koji su osvojili najveći broj glasova. U trećem krugu neophodna je prosta većina, a to prevedeno znači da HDZ sa svojih 13 mandata može sam izabrati gradonačelnika. Prema ranijem tumačenju OHR-a, prosta većina je dovoljna u trećem krugu da bi se izabrao gradonačelnik. Ovo pravilo nametnuto je nakon što je na prethodnim izborima Mostar čekao više od godinu dana na prvog čovjeka grada. Nije se mogla dogovoriti potrebna većina. Matematički se moglo ostvariti, ali mislim da je to nemoguća misija i da niko u gradskom vijeću ne bi tako sebi dozvolio da bude neozbiljan, da nema podršku bar nekome od ovih kandidata. Ranije i sad je OHR naravno u poziciji dal da povuče onu svoje pravilo oko trećeg kruga koje je potpuno po meni glupo i narješavaju se krize tako što vi smanjujete broj potrebnih glasova kojima vrijede u vašim zemljama iz kojih dolazite i pravite od nas političke debile. No, nije sporan samo izbor gradonačelnika. U BH bloku danas su poručili kako će ostati opozicija i ukoliko Baralija postane gradonačelnica. A to znači da SDA neće dobiti podršku za izmjene statuta koji su ranije dogovorene sa HDZ-om. Mnogo veće ovlasti predsjedniku gradskog vijeća i uspostavu gradskih komisija na 6 gradskih područja koje faktički dobijaju ovlasti grada. Dobit ćemo nekakve konglomerate da će gradonačelnik biti razvlaštivan tim nekakvim malim gradonačelnicima u okviru tih gradskih područja. I jednostavno se radi o mehanizmu koji treba da napravi dvije građevinske parcele da se u jednoj bira
ono pita SDA u drugoj građevinskoj parceli, da se pita HDZ, da pogoduju svojim tajkunima, a administracija bi trebala da funkcioniše kao dva grada pod jednim krovom. I BH Blok i Koalicija za Mostar složni su da se u vijeću treba formirati klub ostalih. U stranci demokratske akcije danas su odbacili navode Dragana Čovića kako je ranije dogovoreno da stranka koja dobije najveći broj glasova da gradonačelnika, u ovom slučaju HDZ, odnosno da je po tom dogovoru stranci demokratske akcije pripala pozicija predsjednika gradskog vijeća. Tina Jelin Dizdar, N1 Mostar. Budite s nama do kraja dnevnika, uskoro i ova priča. Ozvaničen početak rada Sarajevskog restorana za socijalno ugrožene stanovnike. Ovo je treći restoran dobre volje u Bosni i Hercegovini, prvi takav u Sarajevu. Prije toga priča iz regije. Udruženje Glas poduzetnika organiziralo je protestni skup na Trgu Bana Jelačića u Zagrebu zbog, kako su naveli, neadekvatnih ekonomskih mjera i diskriminatornih odluka. U protestima su im se pridružili poduzetnici, privrednici i građani. Elvin Mešanović. Ugostiteljima je prekipilo. Njih nekoliko tisuća šalje poruku dosta je. Svaki dan krše i pljuju po njemu. Pravo na rad, pravo na socijalnu skrb za njihove guzice, a na našu štetu. Neka oni budu na 4000 kuna pa da nam kažu kako da preživimo. Koji je taj recept? Otvorite nas. Dajte nam da živimo i radimo. A na spomen Andreja Plenkovića ništa bolje nije prošao ni Tomislav Ćorić, tražila se ostavka. Recite ono što osjećate, dajte poruku i našem cijenjenom ministru Ćoriću, recite mu i što mislite o njemu. On će sigurno biti zadovoljan da dobije što više poruka danas i da ih može prenijeti na Twitteru. Mi njega volimo, ja vjerujem da voli on nas. Idemo! Prosvjednike je podržao i nedavno pritvoreni pa pušteni vlasnik teretane u Zagrebu. Ali put popuca dobrim namjerama ponekad odvede u pakao, a ovaj put je odveo u diktaturu koju više nećemo podnositi. Udruga Glas poduzetnika traži sprječavanje diskriminacije pojedinih djelatnosti, pravedno obeštećenje svima koji bi mogli propasti i redovno isplaćivanje minimalne plaće. Dakle, ljudi žele raditi prvenstveno. Ako vi nekome oduzmete njegovo ustavno pravo na rad i kažete mu sjedi doma u neizvjesnosti, to je za njega problem. Čovjek će se od toga razboljeti i fizički i psihički. I mi bi trebali biti građani trećeg reda i živjeti na način, ne drugog, nego trećeg reda, živjeti od 4000 kuna, jer eto tako je neko odlučio. Ono što je žalostno, žalostno je da mi moramo prosvjedovati da bi dobili ono što je naše legitimno pravo. Poduzetnici, ali i ostali građani pokušavaju vladi poslati poruku. Baš proživljavamo, znači krpamo kraj s krajem, zalihe smo potrošili jer prvi lockdown kad je bili još smo onako funkcionirali donekle, ali ovo sad više nije normalno. Moja poruka vladi je to da se idemo zamijeniti na 2 mjeseca i da oni probaju sa 4000 kuna plaćati svoje, odnosno hraniti svoju djecu, školovati svoju djecu, održavati svoje stanove i kuće i uz to voziti auto. Nismo jednaki svi u ovome društvu, nismo jednaki u našoj Hrvatskoj. Neki mogu raditi, a neki ne mogu raditi. Dakle, ja sam došao reći da se s time ne slažem i da to nije onako Hrvatska kako ja vidim. Jer Hrvatska je jednako moja kao i njegova. Mislim da imam pravo jednako kao i on i kao svaki drugi građanin ove zemlje reći što mi smeta i s čime se ne slažem. Prosvjed je pratila i policija, a nereda nije bilo. Iza prosvjednika su ostale plastične čaše za kavu koje su vrlo brzo počistili radnici Čistoće. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Na magistralnom gasovodu Šepak-Zvornik-Sarajevo curi gas, saopćeno iz kompanije BH Gas. Gazpromet Pale obavijestio je ovu kompaniju da je došlo do curenja prirodnog gasa na širem području sela Ročević. Zbog hitne sanacije mjesta curenja i zamjene cijevi bit će potpuno obustavljena isporuka gasa i to od ranih jutarnjih sati 5. februara sa projekcijom da će obustava trajati do 24 sata. Informacije su iz Gazprometa Pale, a saopćeno je danas iz BH Gasa.
Aktuelnosti iz svijeta u nastavku dnevnika. Nove demonstracije i hapšenja u Rusiji. Više hiljada građana protestiralo je sinoć u Moskvi i Sankt Peterburgu nakon izricanja zatvorske kazne ruskom opozicionaru Alekseju Navalnom. On je prema presudi prekršio raniju uvjetnu kaznu i mora u zatvor na 2 godine i 8 mjeseci, koliko mu je preostalo od ukupne kazne od 3,5 godine zatvora zbog navodne utaje poreza iz 2014. Nakon objave presude, njegova organizacija Fond za borbu protiv korupcije pozvala je na proteste ispred Kremlja, gdje je policija uhapsila više od 900 učesnika. Prethodno, ispred zgrade suda, privedeno je još 400 demonstranata. Policija je blokirala glavne gradske trgove i zatvorila neke metrostanice. Američki predsjednik Joseph Biden poništio je uredbe svog prethodnika Donalda Trumpa o brojnim restrikcijama za useljavanje u Sjedinjene Američke Države. Ne stvaram novi zakon, poništavam lošu politiku, poručio je uoči potpisivanja uredbi Biden. Riječ je o izvršnim uredbama koje se bave regionalnom migracijom, legalnom imigracijom i spajanjem porodica. Jednom od njih Bidenova administracija se obavezuje da će osnovati radnu grupu zaduženu za spajanje porodica koje je prethodna vlada razdvojila. Naime, Trumpova administracija razdvojila je najmanje 5.500 djece od njihovih roditelja nakon što ih je uhapsila kada su ilegalno ušli na teritoriju Sjedinjenih Američkih Država. Radi se o tome da će Amerika da bude sigurnija, jača, prosperitetnija ako imamo pošten, uređen i human zakoniti sistem useljavanja. Sa današnjom uredbom radimo na poništavanju moralne i nacionalne sramote prethodne administracije koje je doslovno, a ne figurativno, istrgnula decu iz naručja njihovih porodica. Otvoren je i treći restoran Dobre volje u Bosni i Hercegovini. Sarajevo je nakon Travnika i Bihaća dobilo svoj prvi restoran ovog tipa zahvaljujući saradnji humanitarnog udruženja Pomozi.baj i općine Stari grad Sarajevo. Potpisivanje memoranduma o saradnji zvaničan je početak rada sarajevskog restorana za socijalno ugrožene stanovnike. Prostor u centru grada ustupila je općina. Iz Pomozi.baj ističu da žele sačuvati dostojanstvo ljudi koji nemaju i da u restoranskom okruženju, a ne samo u javnim kuhinjama, mogu dobiti i pojesti svoj obrok. Planirano radno vrijeme sarajevskog restorana Dobre volje je od 8 do 16 sati. Ljudi će moći doći, prijaviti se za obrok, naravno, dobiti odmah obrok u tom trenutku. Mi ćemo nakon toga, dakle, nakon svih prikupljenih potrebnih papirologija, kažem, informacija, izvršiti provjeru da li neku stvar pokušava da zloupotrijebi tu našu dobru volju, ali mislimo da ipak ovo zadnji vid kada neko dođe, dakle, u javnu kuhinju, traži jedan obrok, da tu nema puno priče, da tako kažem, i da je ta osoba u izuzetno teškoj situaciji čim je morala doći da traži jedan obrok od nekoga. Wizz Air, najzelenija evropska aviokompanija sa najvećom stopom rasta, najavila je otvaranje svoje 41. baze u Sarajevu, kao i baziranje jednog aviona Airbus A320 na međunarodnom aerodromu Sarajevo u maju ove godine. Osim toga, najavljeno je i pokretanje 9 novih ruta iz Sarajeva ka gradovima u 7 zemalja. Avion Airbus A320 obavljaće letove na 9 novih linija, i to Brisel, Kopenhagen, Dortmund, Eindhoven, Göteborg, London, Memmingen, Basel, Mulhaus, Freiburg i Pariz. Wizz Airova široka mreža podržat će BH ekonomiju te povezati Sarajevo sa dugo očekivanim destinacijama. Kada se posmatraju samo ove novo najavljene destinacije, onda možemo jasno vidjeti da se radi u većini slučajeva ili u potpunosti o zapadnoevropskim glavnim gradovima ili važnim čvorištima, koje smo mi u suštini kroz ovu pandemiju i izgubili takvu vrstu povezanosti. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno oblačno vrijeme, temperatura na jugu i do 16 stepeni Celzija. Milica Tadić ima više detalja. Dobro večer, dragi gledaoci. Nakon sunčane i tople srijede, četvrtak će biti još topliji, ali uz nešto više oblaka nego danas. Razlog tome jeste jedan ciklon koji će se tokom noći i sutra prije podne premještati sjeverno od nas. On će našim predjelima donijeti nešto više oblaka i prolazno pojačan sjeverni vjetar, a lokalno bi mogao donijeti i malo kiše. Već u narednim satima oblačnost će prekriti sjeverne i zapadne predjele.
Na istoku neće biti oblak, ali će biti magle, naročito pred zoru, kada će ona biti prilično gusta. Slična situacija zadržat će se i tokom jutra. Na istoku, dakle, magla, na sjeveru i zapadu oblaci. U prijepodnevnim satima prolazno može pasti i koja kap kiše u krajini, kao i u dinarskom području. Ali već oko podneva očekuje se djelimično razvedravanje i podizanje magle, pa će u drugom dijelu dana biti i malo sunčanih intervala. Vjetar će u narednim satima početi da jača, a potom i da mijenja pravac sa južnog na sjeverni. Sutra će duvati umjeren sjeverozapadni vjetar, a njegovo slabljenje i ponovno okretanje pravaca na južne očekuje se sutra poslije podne. Za razliku od prethodne noći u kojoj je bilo mraza, noć pred nama bit će znatno prijatnija. Minimalna temperatura imat će vrijednosti između 3 i 7 stepeni. Sutra i dalje nadprosječno toplo uprkos oblacima i sjevernom vjetru. Najviša dnevna kretat će se od 10 do 16 stepeni. Prolječne temperature pratit će nas sve do kraja sedmice. Živa u termometru lokalno bi mogla dostići i 20. podjeljak. Jutra će biti maglovita, dok se tokom dana očekuje česta smjena sunca i oblaka. A visoke temperature na samom početku februara uslovit će naglo topljenje snježnog pokrivača. Snijega trenutno ima u višim predjelima, gdje se njegova visina kreće od 32 cm u Han pjesku do 205 cm na Bjelašnici. Narednih dana snijeg će se na planinama intenzivno topiti, što će usloviti porast nivoa rijeka, a postoji opasnost i od izlivanja vode iz riječnih korita. Mi ćemo svakako pratiti situaciju, a vi pratite i dalje N1. Prijatno večer. Toliko u Dnevniku N1. Sve aktuelnosti, ali i priče naših reportera potražite na n1info.com. Do 22 sata hvala za pažnju i do gledanja.